kako smo i najavili, u studiju nam se je pridružio i naš drugi večerašnji gost, ekspert za evropske integracije, Zakirija Smajić. Gospodine Smajiću, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro, dobro, će, dobro će, hvala. Razgovarat ćemo za koji trenutak. A prije toga predlažem da pogledamo i uvodni prilog. Visoki predstavnik Valente utorak će u Vijeću sigurnosti UENA a podnijeti polugodišnji izvještaj o stanju u Bosni i Hercegovini. U intervju za agenciju Anadolija Insko ističe da će Vijeću sigurnosti jasno predočiti uzroke lošeg stanja u Bosni i Hercegovini. U izvještaju visokog predstavnika navedeni su glavni politički događaj koji su srž trenutnog stanja u Bosni i Hercegovini. Za politički zastoj Insko krivicu vidi u rekonstrukciji vladajuće većine na raznim nivoima vlasti. Ono što me najviše brine je da zvaničnici Republike Srpske otvoreno zagovaraju raspad države, istovremeno usporavajući državne institucije, posebno pravosuđe, a odnedavno i oružane snage Bosne i Hercegovine. Što se tiče rješenja, iako i dalje zadržavan svoj mandat i ovlasti koji su mi dati za njegovu provedbu, ipak očekujem domaća rješenja, zasnovana na dijalogu, kompromisu i punom poštovanju vladavine zakona. U izvještaju pred vijećem sigurnosti vrlo jasno će biti navedeno da je Bosna i Hercegovina napravila vrlo malo pomaka ka euroatlanskim integracijama u proteklih pola godine. Napredak iz prve polovine godine je zaustavljen zbog borbe za vlast. Za vrijeme kampanje za lokalne izbore, političko manevrisanje postalo je važnije od gorućih potreba građana i zemlje kao cijeline. U isto vrijeme, vodstvo Republike Srpske intenziviralo šestogodišnju politiku otvorenog i direktnog osporavanja suštine mirovnog sporazuma. Insko odbacuje i navode iz pisma koje je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uputio vijeću sigurnosti, a u kome obtužuje OHR za loše stanje u Bosni i Hercegovini i traži njegovo zatvaranje. Političke stranke su veoma svjesne ciljeva i uvjeta koje je postavilo vijeće za implementaciju mira i koje ih se moraju ispuniti. Također su svjesne da ih samo one mogu ispuniti. Visoki predstavnik ističe i da politički akteri u BiH moraju poduzeti neophodne korake na provedbi odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i konačno na održiv način riješiti pitanje državne imovine, uključujući vojnu imovinu, te na taj način omogućiti aktiviranje mapa. Inc je dodao i da je reizbor američkog predsjednika Baracka Obame znači da SAD nastavljaju politiku konstruktivnog angažmana u Bosni i Hercegovini. Pozicijamo još jednom Zakrija Smajići, naš gost. Evo, vidjeli smo prilog. Možemo li reći, barem prema evo, ovim naznakama, da je ovo možda će biti i najoštri izvještaj Valentina Inska pred vijećem sigurnosti? Pa ne znam da li je najoštri, ali je sigurno objektivan odraz stanja u zemlji bez obzira što paralelno s ovim izvještavanjem od strane visokog predstavnika ponovo ide i izvješta Republike Srpske, odnosno predsjednika Republike Srpske, gospodina Dodika prema istom tijelu Ujedinih nacija. I to je već samo po sebi e, kuriozum i svojevrstan paradoks u stvari, da paralelno odlaze dva izvještaja, jedan međunarodne zajednice i jedan jednog entiteta. E, naravno, razlozi su poznati zašto se to čini, ali ono što je najvažnije u tom izvještuju po mom sudu, ne spominje se zapravo da je Bosna i Hercegovina kao takva, o kojoj će se govoriti utorak pred najvišim forumom u svijetu, već kažnjena zbog nečinjenja i u pogledu ispunjanja svojih obaveza prema Vijeću Evrope, a i prema Evropskoj uniji u Briselu, kažnjena na taj način što je dobila još krajem decembra prošle godine sporazum o stabilizaciji i pridruživanju verificiranja od svih zemalja Evropske unije. Prije toga, naravno, je uh, usvojen, odnosno odobren i na parlamentu Bosne i Hercegovine, ali nije ga moguće prinjevijati zbog toga što je Evropska komisija zaustavila primjenu jednog tako važnog za građane Bosne i Hercegovine akta, najvažnije je posljedetelskog sporazuma do danas, upravo zbog toga što nema političkog konsenzusa u zemlji i što nije ispunjen ovaj uslov iz Strasbura o slučaju uh, sejić Ova Ovaj izvještaj, evo, rekli smo, dakle, ne znamo je li najoštriji, vidjećemo do sada, međutim i do sada je bilo vrlo oštrih izvještaja. Puno toga se nije promijenilo. Što se uopće i može li se išta promijeniti nakon ovakvog izvještaja? Mogu li uslijediti neke konkretne akcije za okret u politici i međunarodne zajednice, ali i domaćih lidera? Da, da. Pa ja zapravo mislim da ovo je ovo jedan rutinski izvještaj u suštini, jer to je polugodišnji izvještaj visokog predstavnika vječu sigurnosti i naravno da on sublimira otprilike stanje u zemlji, ne suviše u detalje, nego daje više političke ocjene i prijedlog mogućih rješenja. Mnogo oštri izvještaj prema Bosni i Hercegovini izrečen početkom oktobra mjeseca od strane evropske komisije koji je najoštri izvještaj i najgori izvještaj po Bosnu i Hercegovini kako se ti izvještaje 2002 godine prave međutim od tog izvještaja početkom oktobra do danas kao što vidimo stanje je u suštini gore naravno neke se stvari naziru moguće je da dođe do nekog naglog radikalnog zaokreta na bolje međutim imajući u vidu čud naših političara, imajući u vidu zapravo njihovu nevoljnost da naprave jedno konzistentno trajno rješenje za Bosnu i Hesiju u kojem će se ljudi osjećati uh, ljudima u kojima će imati nadu, vjeru i tako dalje, da idemo uzlaznom linijom, mislim da nije skoro na vidiku. Šta je onda svrha ovakvih izvještaja? Pa to je obaveza u stvari. Znači, Inskova je obaveza da podnese Savjet bezbjednosti taj izvještaj. Njegova je obaveza mm. također da periodično izvještava Evropsku uniju na političkom savjetu Evropske unije. On to redovno čini. Mm -hmm. On često prisustuje tim raspravama također na političkom nivou u Briselu. Mm -hmm. I zapravo to je ta dvosmjerna ulica. On dobija instrukcije s jedne strane, a s druge strane donosi sa terena kao njihov terenski čovjek. Međutim, ono što zapravo jeste ključ, ja mislim da bi konačno na Savjetu bezbjednosti to trebalo jednom da se otvori ili na političkom komitetu u Briselu, da zapravo OHSA mora progovoriti o sebi. I bez obzira na onih tri uslova i pet ciljeva koji su postavljeni kao elementi, kao elementarni zapravo razlog za odlazak ili ostanak OHR-a, da mora zapravo javno iz usta visokog predstavnika da se kaže da Bosna i Hercegovina nije kredibilan sagovornik EU do gode OHR 2 Jer OHR je oličenje poluprotektorata koji našu zemlju de facto čini presedanom u Evropi i daju je, ne daju joj nikakvu šansu da podnese kredibilnu aplikaciju za kandidatski status i da taj njen status bude odobren. Jer nije se desilo u istoriji Evropske unije od njenog nastanka 50. godina do danas da neka zemlja u poluprotektoratu dobila neku poziciju unutar Evropske unije. Razgovarat ćemo o OHR-u upravo u nastavku. Naime, jučer smo otvorili ovu temu. Različiti stavovi dviju članica Pika o tome o sastanku o ostanku OHR-a. Radi se o SAD-u i Rusiji. Jedni su za ostanak, drugi za odlazak OHR-a. Prilog Kenana Čosića. Rusija će tokom rasprave o izvještaju visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini u vijeću sigurnosti o stanju u BiH ponoviti kako je OHR neophodno zatvoriti, ista kao je ambasador Rusije u Bosni i Hercegovini. Valentininsko kritiku je retoriku koja dolazi iz Republike Srpske, često vadeći rečenice iz konteksta kako bi se stvorio loš utisak o zvaničnicima iz Banja Luke. Istovremeno, on odbija da primijeti kritiku i izjave i korake druge strane koje nisu u skladu sa Dejtonom. Zatvaranje OHR-a najvažnije pitanje za Rusiju istakao je ambasador koji je podržao i aktuelni sporazum Dodik Lagumđija. S druge strane, stav zvaničnog Vašingtona sasvim je drugačiji. Ističu, OHR radi na formiranju, uspostavi stabilnosti i promoviranju demokratije te jačanju vladavine zakona. Sigurno je da OHR treba ovdje ostati. Međunarodna zajednica je odredila taj put da se u odgovarajuće vrijeme i zatvori OHR. Neki od uvjeta koji su postavljeni su već zadovoljeni. Jedan od najvažnijih je snadohvat ruke, a to je rješavanje pitanja državne i vojne imovine ovdje. Suprostavljene stavove velikih sila o pitanju ostanka ili odlaska OHR-a iz Bosne i Hercegovine analitičari smatraju interesom kako jednih, tako i drugih. Njihov interes jeste u stvari da su na diametralno suprotstavljenim stavovima što se tiče odlaska ili opstanka OHR-a ovdje. Ni tu treba prestati gledati na Rusiju kao zaštitnik Srba ili Republike, Republike Srpske. Rusija ovdje prvenstveno ima ekonomski interes. Iako će srpski političari i lideri pružiti tu priliku da ga ostvari, ona će ga naravno podržati. Od domaćih aktira poznati su stavovi HDZ-a i SNSD-a koji su za što brži odlazak OHR-a. Ostali šute. No bez obzira na stavove i jednih i drugih i trećih, OHR će ostati u Bosni i Hercegovini dok se ne ispune svi uvjeti za njegov odlazak ističu analitičari. Također, da bi OHR otišao iz Bosne i Hercegovine, potrebna je saglasnost svi zemalja članica Vijeća za implementaciju mira, a te saglasnosti za sada nema. I dalje razgovaramo sa našim gostom u studiju. Evo, gospodine Smajiću, dakle, jasni i različiti stavovi Amerike i Rusije, ali naših lidera, koliko su uprema vašem mišljenju čvrsti i kako se to uopće može odraziti na Bosnu i Hercegovinu? Pa može se odraziti na taj način što će OHR trajati duže nego što su i predstavnici samog OHR-a mislili. Jer očigledno domaći političari nisu u stanju da pronađu tu formulu, formulu koegzistencije, formulu dialoga, formulu uh, zajedničkog rada na prosperitetu Bosne i Hercegovine. I tako, mora postojati neki strani sudija. To je na kraju krajeva propisano i detonskim mirovnim sporazom. A kakav je sudija OHR? Treba li se OHR mijenjati? Ja mislim lično da treba. Zapravo, ja sam jedan od onih koji smatra da OHR uz uslov naravno da se ispune tri uslova i pet ciljeva. Jedan je sad spomenut, to je vojna imovina, ima ih još nekoliko. Uz njih je naravno i sigurnosna situacija koja je po svim ocjenama u posljednjih nekoliko godina zadovoljavajuća i taj uslov ispunjen u stvari da OHR treba da ode, ali pod uslovom da domaće institucije, dakle ne političe, nego domaće institucije prije svega vijeće ministara i parlamentarna skupština, te vlade entiteta i skupštine tih entiteta, budu stvarno dakle, institucije koje su u stanju da odrađuju sve one poslove koje treba da radi svaka normalna vlada za svaku normalnu državu. Budući da mi nemamo takav instrumentari, a nemamo ga zbog toga, to je već, ja mislim, poznata priča i vašim gledalcima do, do, od početka do kraja, zato što je u Dejtonu zapravo napravljen jedan monstrum od države koji nije u stanju da funkcionira prema načelima demokratije. Koliko bi evo ovakva situacija onda mogla potrajati? Do god se ne promijeni... Odnosno, do kada tako, dugo bi OHR mogao biti u Bosni i Hercegovini? Do god se ne promijeni, po mom sudu, taj monstrum od države, dakle, dok međunarodna zajednica ne prizna da je Bosna i Hercegovina ovakva, kako je utvrđena detonski sporazumom, neodrživa i da sama sebe zapravo iz dana u dan urušava. Je li međunarodna zajednica spremna na taj korak? U ovom trenutku nije, iz vrlo prostog razloga što na nivou međunarodne zajednice u širem smislu, dakle da je to recimo UN i na užem smislu recimo da je to Evropska unija, ne postoji jedinstvena politika prema Bosni i Hercegovini od raspada bivše Jugoslavije. Te politike su koncentrisane na ono što se u žargonu zove strateški nacionalni interes pojednih zemalja. Mi imamo recimo u Evropskoj uniji tu lokomotivu koju zovu, znači Njemačku, Francusku i Englesku, od koji su sve države, sve tri države kao lokomotiva Evropske unije zapravo različite u svom stavu prema Bosni i Hercegovini. Vi vrlo često ste svjedoci kao i ja, dakle, da vijeće ministara Evropske unije, dakle šefovi diplomatije, izdaju vrlo konzistentna, vrlo prihvatlja, vrlo objektivna i logična rješenja i zaključke o Bosni i Hercegovini ispostavljaju vrlo logične zahtjeve, ali od toga nema ništa jer se to opet razvodni na nacionalne vrhove, nacionalne politike u implementaciji. S druge strane, oprostite, imamo jednu intenzivnu angažiranost jedine američke država, prije svega kroz svoje diplomatsko predstavništvo u zemlji. Ako površno posmatrate samo recimo informativne emisije, gledate informativne emisije u BH, možete steći vrlo lako zaključak da je ambasador SAD-a u, u Bosni i Hercegovini vrlo angažovan zapravo angažovaniji, pa rekao bih čak i nekako konstruktivni od predstavnika Europske unije u Bosni i Hercegovini koji ima čitav tim, cijelu delegaciju Europske komisije u BiH. Zašto je to tako? Mislim ja imam svoj stav, već sam ga rekao, zbog toga što zapravo i taj e, specijalni predstavnik Europske unije, gospodin Sorensen u BiH ima sličnu sudbinu kao i gospodin Insko, dakle visoki predstavnik evropske međunarodne zajednice. Sorensen odgovara isključivo Briselu, Insko odgovara uh -huh evo žargonski rečeno cijelom svijetu, jer evo vidjeli smo od Moske do Vašingtona, tu je još 50-ak zemalja koje se na direktan ili indirektan način pitaju u vezi sa detonskim sporazumom. Bosnom Gospodine Smajiću, hvala vam repo za analizu i što ste gostovali u Dnevniku TV. Hvala vam na pozivu, bilo je zadovoljstvo.